Nacrtat ćemo jedan ugao. Neka njegovo teme bude tačka. Označit ćemo je nekim slovima, neka to bude tačka O. Uzet ćemo lenjer, nacrtati jedan krak ugla, zatim zarotiramo lenjer i nacrtamo drugi krak ugla. Označimo jedan krak X, a drugi krak je Y. A sada ćemo konstruisati kružnicu čiji je centar teme ugla. Uzmemo šestar, stavimo iglu šestara u teme O i konstruišemo kružnicu. Dobili smo ugao čije je teme u centru neke kružnice. Ugao čije je teme u centru neke kružnice naziva se centralni ugao. Teme tog ugla jeste centar kružnice, a ugaona linija XO u Y ima sa ovom kružnicom dve zajedničke tačke. Označit ćemo ih tačka A i tačka B. Tačke A i B na kružnoj liniji određuju dva kružna luka. Označit ćemo jedan kružni luk, L, to je L jednako AB, i drugi kružni luk, L1, označit ćemo ga sa BA. To je kružni luk L1 jednako BA. Tačke A i B određuju tetivu AB. Ako spojimo tačku A sa tačkom B, dobijemo tetivu AB. Tetiva AB je duž povučena iz temena A u teme B. Označit ćemo je malim slovom T. Dakle, tetiva je jednako duž AB. Alfa je dakle ugao XOY. Ovom centralnom uglu alfa odgovara tetiva AB i kružni luk AB. Kružni luk koji pripada unutrašnjoj oblasti ugla. Ugao alfa, tetiva i luk su jedna celina. Jedni druge određuju. Ako nacrtamo ugao alfa, kraci ugla će preseći kružnicu u nekim dvema tačkama. Neka su to tačke A i B. Dakle, tačke A i B određuju i kružni luk L i određuju tetivu T. Svakom centralnom uglu odgovara jedna tetiva i odgovara jedan kružni luk. Može se reći i obrnuto, svakoj tetivi kružnice odgovara jedan centralni ugao i jedan kružni luk. Koliko ima kružnih lukova na jednoj kružnici? Koliko tačaka postavimo, toliko možemo i kružnih lukova nacrtati. Recimo, uzmemo ove tačke C i D. Dobili smo kružni luk CD. Luk između tačaka C i D. Kako ćemo odrediti koja tetiva odgovara ovom kružnom luku CD? Jednostavno ćemo izvršiti spajanje tačaka C i D. Spajanjem tačaka C i D dobijamo tetivu CD. Dakle, to je tetiva CD. Kako ćemo odrediti centralni ugao koji odgovara tom kružnom luku? Iz tačke O, iz centra, ćemo povući poluprave kroz tačke D i C. Iz centra kružnice O povlačimo pravu kroz D i povlačimo pravu kroz C. Ovaj ugao ćemo označiti sa beta i napisati da uglu beta odgovara tetiva CD i odgovara kružni luk CD. Beta je ugao COD. Neka imamo tetivu. Označit ćemo je sa EF. Kako određujemo za tu tetivu odgovarajući kružni luk? Da prvo nacrtamo tetivu. To je tetiva EF. Spajanjem tačaka EF dobijemo tetivu EF. Znači T je jednako EF. Odgovarajući kružni luk je EF. To je kružni luk između tačke E i tačke F. Još treba da odredimo koji je to centralni ugao koji odgovara ovoj tetivi EF.
Nacrtat ćemo taj centralni ugao tako što iz centra kruga O povlačimo poluprave kroz tačke E i F. Povlačimo iz O kroz E, iz O kroz F. Ovaj ugao možemo označiti kao ugao gama. Odgovarajući centralni ugao gama je jednako ugao EOF. Kako da izvršimo poređenje tih centralnih uglova? Tetive možemo porediti jer su tetive duži. Kako se uopšte porede dve duži? Poredimo ih tako što u otvor šestara uzmemo dužinu jedne duži, prenesemo na dužinu druge duži i zaključujemo. Ako su otvori šestara jednaki za obe tetive, ako su dužine tih tetiva jednake, onda su i one međusobno jednake. Između dve tetive postoji odnos, ili su međusobno jednake ili su različite. Na slici imamo tri tetive. Ako ovu nazovemo T1, ovu T2, ovu sa T3, primetit ćemo da je T2 manje od T1. Znači tetiva 2 manja je od tetive 1, a ona je manja od tetive 3. Ako poredimo kružne lukove, vidjet ćemo da kružni luk koji odgovara najmanjoj tetivi je najmanji, da kružni luk koji odgovara srednjoj tetivi je srednji po veličini i da je najduži kružni luk koji odgovara najdužoj tetivi. Zaključujemo, jednakim tetivama odgovaraju jednaki kružni lukovi i jednaki centralni uglovi. Odnosno, većoj tetivi odgovara veći kružni luk i veći centralni ugao. Isto to možemo reći i za kružne lukove i za centralne uglove. Pravilo bi trebalo da glasi: jednaki centralni uglovi slijedi jednake tetive i jednaki kružni lukovi, jednakim centralnim uglovima odgovaraju jednake tetive i jednaki kružni lukovi. Odnosno, većem centralnom uglu odgovara veći kružni luk i veća tetiva. Kako je ugao gama veći od ugla alfa, a taj je veći od ugla beta, iz toga zaključujemo i da je tetiva EF duža od tetive AB, a ova je duža od tetive CD. Odnosno, da je kružni luk EF duži od kružnog luka AB, a ova je duži od kružnog luka CD. Međutim, ovo pravilo ne važi samo u jednoj kružnici. Ovo pravilo važi za više podudarnih kružnica. Ako imamo dve podudarne kružnice i centralni ugao prve kružnice jednak je centralnom uglu na drugoj kružnici, onda su i odgovarajuće tetive sa prve jednake odgovarajućim tetivama sa druge. Odnosno, odgovarajući kružni lukovi sa prve tetive jednaki odgovarajućim kružnim lukovima sa druge tetive. Pravilo o centralnom uglu, kružnom luku i tetivi važi u istoj kružnici i u podudarnim kružnicama.